U subotu 17. februara održat će se 12. festival kobasica u Novom Itebeju, poznatiji kao Itebejska kobasicijada. Sljedeće nedelje 17. februara 12. put organizujemo Itebejsku kobasicijadu. Za sad imamo prijavljenih nekih 18 ekipa, ali smo mi navikli da se ljudi prijavljuju posljednjeg dana ili čak i nakon posljednjeg dana, što nama ne smeta u samoj organizaciji, zato što smo tako koncipirali svu pripremu da budemo spremni i na te situacije. Što se tiče izlagača, izlagači se i dalje prijavljuju i očekujemo sve koji su zainteresovani, slobodno posetite Itebej. Nadamo se dobrom druženju. Svake godine prijavi se više takmičara, ali i više ljudi posjeti ovu manifestaciju. Primetili smo trend rasta u tome od samog početka, znači manifestacija će ove godine biti održana 12. put, ali smo mi nekako ostali pri tome da je osnova same te manifestacije takmičenja u pripremanju kobasica. Nije izložbeni deo, nije manifestacijski deo, nego samo takmičenje u pripremanju kobasica i tu se trudimo da odaberemo kobasicu koja je spremljena na najtradicionalniji način. Ekipe za takmičenje u pripremanju kobasica mogu se prijaviti do 13. februara uz kotizaciju od 3.500 dinara po ekipi. Organizator obezbeđuje 3 kg mesa i 100 za ekipe. U organizaciji učestvuje mesna zajednica sa grupama građana koje pripomažu u celoj ovoj manifestaciji, zato što mesna zajednica sama po sebi nema dovoljno ljudstva da izgura jednu ovakvu manifestaciju. Ovom prilikom će učestvovati i sportski klub i udruženje građana koje je zaduženo za uređenje centra. Ove godine očekujemo nekih 30 takmičarskih ekipa i nadamo se nekih 1000 posetilaca. Meštani su izuzetno dobri domaćini i to ćemo dokazati i sljedeće subote, zato vas očekujem. Ako imate slobodan dan, ako ne znate šta u subotu da uradite, svratite do Itebeja. Od 10 časova predviđeno je okupljanje ekipa za takmičenje u pravljenju kobasica koje se realizuje od 11 časova. Prijave se mogu obaviti putem telefona 062 10 55431 ili 069 235 1984.